U Beogradu su u toku sportske igre mladih, na kojima devojčici i dečaci iz Vranja ostvaruju izuzetne rezultate. Po rečima Miroslava Spasića, predsjednika Saveza za školski sport, deca se nadmeću u šahu, stonom tenisu, rukometu, uličnoj košarci i tenisu. I po ostvarenim rezultatima, najbolji su od ekipa iz 50 gradova i opština koliko učestvuju na ovom državnom prvenstvu. Najbolji na sportskim igrama mladih braniće boje Srbije na takmičenju u Splitu. Igre se završavaju 21. jula.